U okviru programa u Narodnoj biblioteci ovog utorka planirane su izložbe knjiga posvećene Svetom Savi. Na pozivnom odeljenju je Naučeno duha učio je druge, Petar Petrović Njegoš. Na naučnom odeljenju Svetitelj bogonosan i pastir istinit, na dečijem odeljenju Slavite svoga svetitelja Savu, radujte se deco gore glavu, dok će u bibliotečkim ograncima biti značaj Svetog Save. Na otvaranju će u podne govoriti direktor Narodne biblioteke Dragan Mrdaković i predsjednik upravnog odbora magistar Tatjana Lazarević-Milošević. Pola sata kasnije biće dodeljene nagrade učesnicima Svetosavskog literarnog konkursa, a tom prilikom nastupit će učenici muzičke škole Kosta Manojlović. U Centru za kulturu utorak u 19 sati biće održana tribina Socijalna pravda u Novom Zavetu, na kojoj će govoriti teolog dr. Predrag Dragutinović, predavač na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu u Beogradu. U Narodnoj biblioteci u sredu biće organizovana etnološka radionica Sveti Sava srpskoj deci, na kojoj će učestovati učenici osnovne škole dr. Jovan Cvić. Isti prostor biće upotpunjen multimedijalnim programom, DVD projekcijom Srpski manastiri tokom svečanosti. U okviru knjižarnog četvrtka u 19:00 biće predstavljena izdavačka delatnost i otvorena izložba knjiga Eparhije Braničevske pod nazivom Savremeni teološki izazovi. Učestvovat će protođakon Zlatko Matić, urednik Dragan Mrdaković i autori. Narodna biblioteka Smederevo povodom 25. Smederevskih svetosavskih svečanosti nagradit će besplatnim upisom u biblioteku za 2014. godinu učenike i studente stipendiste Fonda za posticanje obrazovanja i usavršavanje mladih talenata Smedereva.